Alisa Ramić obratila se tokom ročišta pred apelacionim vijećem suda BiH u predmetu Zijad Mutap i drugi. Rekla je da joj je bio ponuđen imunitet, novi identitet i odlazak u drugu zemlju, kako bi, kaže, priznala da zna nešto što ne zna. Njena odbrana istakla je da je Ramićeva od oštećene postala optužena. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije dokazalo šta se desilo u noći sa 8. na 9. februar 2016. godine, u kom položaju, u kom trenutku i u kom stanju svijesti se nalazila Alisa Ramić kada je zadobila povredu, pa da bi se moglo govoriti o tome da je ona bila očevidac bilo čega. Advokat porodice Memić rekao je da je irelevantno kojoj je nudio imunitet ili kojoj je nudio da napusti BiH. Bitno je, kaže, ono što je rekla tokom istrage. Očekuje osuđujuću presudu. Svjedok koji je potpuno svjestan, komunikativan i orijentisan, sasvim sigurno zna ko je ubica, ko su napadači, ali razlozi zbog čega je njoj eventualno nuđen ili trebao biti ponuđen imunitet nisu uopšte relevantni za ovaj predmet. Dakle, ona se tereti za davanje lažnog iskaza. Ono je bilo jako emotivno nakon 7,5 godina, znači ona traži da šeta, Dženan je pod crnom zemljom, ona je spavala na željeznom krevetu, Dženan je ukopan, jako tužno, jako emotivno, kasnije je skinula i naočare, kad je počeo Hasan da se obraća, vidio sam i suzu, znači nisam vidio kad je Dženan ubijen, kad je Dženan ubila dženaza, ja mislim, poslije presude Vrhovnog suda, da je ovo sve vrijeđanje i mene i svih građana Bosne i Hercegovine. Ukoliko presuda apelacionog vijeća suda BiH, čije izricanje je najavljeno za 21. juli, bude oslobađajuća, tužilaštvo BiH više nema mogućnost žalbe. Optuženima se na teret stavlja da su prikrivali dokaze o načinu na koji je Dženan Memić 8. februara 2016. godine zadobio teške tjelesne povrede, od kojih je 7 dana kasnije preminuo.